Dobar dan, poštovani gledalci, ovo su vesti, ja sam Selma Ljajić. Gradski štab za vanredne situacije u Novom Pazaru na današnjem zasedanju analizira trenutnu epidemiološku situaciju i proces vakcinacije u ovom gradu. Na dnevnom redu sednice je i usaglašavanje odluka gradskog sa odlukama Republičkog kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa. U protekla 24 sata u Srbiji je potvrđeno 160 novih slučajeva koronavirusa od 9.353 testirana uzorka. Preminule su 4 osobe. Srbija posvećuje punu pažnju unapređenju regionalne saradnje i dobrosusedskih odnosa, poručuje ministar spoljnih poslova Nikola Selaković na sastanku ministara spoljnih poslova procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, koji se održava danas u Antaliji. Ukazao je da mir i stabilnost nemaju alternative, te da predstavljaju zvezdu vodilju na putu regiona ka Evropskoj uniji. Premijerka Srbije Ana Brnabić učestvovaće na samitu procesa saradnje u jugoistočnoj Evropi, koji se danas održava u Turskoj. Tokom samita Brnabić će razgovarati sa šefovima drugih delegacija o saradnji u oblasti zdravstva u periodu nakon COVID-19, najavljeno iz vlade Srbije. Skupština Srbije usvojila je izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju kojima se rešava problem jednog broja korisnika prevremene penzije. Ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević rekla je da se sa tim izmenama ne menjaju uslovi za sticanje prava iz tog zakona kao ni način usklađivanja penzija. Muslimansko humanitarno društvo Merhamet organizovaće danas podelu humanitarnih paketa građanima slabijeg imovnog stanja. Podela paketa, koje je obezbedila organizacija One Nation iz Velike Britanije, vršit će se u intervalu od 15 do 18 časova ispred hale Pendik u Novom Pazaru. Gost vesti tim povodom je predstavnik organizacije One Nation sa sedištem u Zenici, Boris Ćuković. Gospodine Ćukoviću, dobar dan, dobrodošli u vesti. Dobar dan, Selma, bolje vas našao. Kako je pomoć u pitanju i koliko paketa će biti podeljeno danas? Pomoć je, dakle, humanitarnog karaktera, to su prehrambeno-higijenski paketi koji su namijenjeni za socijalno ugrožene ovdje. Mi smo već bili tokom mjeseca u Mubarek Ramazana u Novom Pazaru. Uvidjeli smo dakle da je situacija ovdje dosta, da ima dosta potrebe, tako da smo se odlučili vratiti i ovaj mjesec nakon Ramazana u Novi Pazar. Kakvu saradnju možemo očekivati u buduće? One Nation organizacija iz Velike Britanije obezbijedila je dakle po 100 humanitarnih paketa svaki mjesec do decembra, do kraja dakle aktualne 2021. godine. I One Nation organizacija je se zaklela da ćemo se truditi maksimalno dakle da pomognemo narodu Sandžaka, ali i našim prijateljima u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, gdje god našeg dobrog naroda ima. Hvala vam što ste govorili za vesti. Hvala vam na gostoprimstvu. Isplata po 3.000 dinara svim građanima koji su se vakcinisali protiv koronavirusa počinje danas. Juče je novac uplaćen penzionerima koji su se vakcinisali, a danas će, kako je najavio ministar financija Siniša Mali, taj novac dobiti pola miliona prijavljenih građana. Mali je rekao da će do kraja nedelje biti isplaćeni svi koji su se prijavili. Nezaposleni kojima je država u sklopu trećeg paketa pomoći za građane i privredu uplatila po 60 evra u dinarskoj protivrednosti, novac mogu podići u nekoj od ekspozitura banke Poštanska štedionica, kao i na šalterima Pošte Srbije. Nezaposlenima je od dokumentacije potrebna samo lična karta, a račun kojim je otvoren u ovoj banci biće aktivan sve dok na njemu ima novca za isplatu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije od danas do 22. juna na teritoriji Republike Srbije sprovodit će akciju pojačane kontrole saobraćaja koja će biti usmerena
na otkrivanje prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih substanci. U okviru akcije u subotu 19. juna prvi put će biti realizovana i akcija pod nazivom Alcohol and Drugs Marathon, kada će tokom 24 sata neprekidno biti angažovani svi raspoloživi uređaji za otkrivanje prisustva alkohola i psihoaktivnih substanci. U Sandžaku danas pretežno sunčano i toplo sa temperaturom do 30 stepeni. Sredinom dana i posle podne umeren razvoj oblačnosti koji će usloviti kratkotrajnu kišu, pljuskove i grmljavinu. U Novom Pazaru umereno oblačno, posle podne će jače na oblačenje doneti kišu i pljuskove praćene grmljavinom. Najviša dnevna temperatura oko 26 stepeni. Gledali ste vesti, hvala za pažnju i doviđenje.